Poštovani gledaoci, dobro veče. Koliko puta smo u proteklu deceniju i po slušali poruke dijela Zapada da je Milorad Dodik, kako kažu, remetilački faktor. Protiv njega su pokretane kampanje, uvođene mu sankcije, montirane afere i sudski procesi. Označen je čak i kao Putinov čovjek. Zbog čega kolektivnom Zapadu smeta lider koji se bori i zalaže za suverenu Dejtonsku BiH i koji uprkos svemu ima prijatelje i na istoku i na zapadu? O svemu u emisiji Srpska pred sudom razgovaram sa univerzitetskim profesorom i stručnjakom za geopolitičke odnose Dušanom Prorokovićem. Dobro nam došli u emisiju. Dobro večer i hvala vam na pozivu. Gospodine Prorokoviću, ovdje ste u Beogradu univerzitetski profesor i jako dobro pratite politička dešavanja u svijetu, pa tako i u Bosni i Hercegovini. Zašto je predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik trn u oku kolektivnom Zapadu? Pa, malo da se našalim, verovatno zato što mu je Dragan Kalinić jedan od savjetnika. Ja sam za Bosnu i Hercegovinu vezan kako nekim poreklom, tako i rodbinskim odnosima, ali i svojim naučno-istraživačkim i političkim radom, ali i tim nekim ličnim stvarima koje se tiču učenja politike još pre 20 godina od ljudi poput Alekse Buhe ili Dragana Kalinića. Mi smo imali jednu sjajnu generaciju političara preko Drine, srpskih političara preko Drine. Da nije bilo te generacije naših političara, pretpostavljam, 90. godina, pretpostavljam da ne bi bilo ni Republike Srpske. I zbog toga mislim da i ove neke mlađe generacije moraju to da imaju u vidu kada kreiraju, definišu svoj odnos prema Republici Srpskoj. Između ostalog i zbog toga što se u Srbiji vodi vrlo živa rasprava o sudbini Kosova i Metohije. Ja od studenata često mogu da čujem to pitanje, a šta ćemo tamo kada više ništa nemamo, šta tražimo kada je realnost nešto drugačija, kada su uslovi nemogući, kada ih je priznala praktično cijela ova zapadna zajednica, izuzimajući nekoliko primjera, nekoliko država. Dakle, morate se boriti. Ako imate cilj koji je pred vama, njemu morate težiti, bez obzira kakve su okolnosti. U tom kontekstu mi jesmo bitni. Sada, koliko je Milorad Dodik trn u oku, koliko je nekakav... Smeta li im ta njegova suverenistička politika? Apsolutno. Apsolutno. Smeta prvo sa istorijskog stanovišta. Posmatrano, Republika Srpska nije predviđena da bude suverena. Dejtonski sporazum su počeli da ruše 7 dana posle njegovog kreiranja, posle njegovog potpisivanja. Richard Holbrooke je, čini mi se, među prvima rekao da to treba da bude, sad parafraziram, nekakva privremena konfiguracija, pa onda tokom vremena... I da obećanja Izetbegoviću. Pa, to se sada govori, ali mislim da je tih obećanja Izetbegoviću bilo i samoćnijih adresa od Holbrookove, bez obzira koliko je Holbrooke bio moćan. Nešto jeste Sarajevu garantovano. E sad, problem bošnjačkog ili muslimanskog korpusa i njihovog tadašnjeg političkog liderstva jeste što su oni previše verovali u obećanja. Još od Lisabona i onog potpisa Alije Izetbegovića, pa povlačenja potpisa, pa nekih obećanja koje su dobili nakon onog Vašingtonskog sporazuma kada su Alija Izetbegović i Franjo Tuđman praktično utvrdili jednu poziciju prema Republici Srpskoj i prema Beogradu. U politici ne treba previše verovati obećanjima, jer političari lažu ili, ako ne lažu, onda prećutkuju istinu. Ali intencija Sjedinjenih Američkih Država jeste bila da se tom entitetu iz godine u godinu kidaju ovlašćenja, da se on pretvori u jednu ljušturu, u jednu regionalnu autonomiju koja će biti desuverenizowana, koja će moći da se bavi obrazovanjem, javnim zdravstvom i tako nekim stvarima koje se elementarno tiču lokalne samouprave, a ne da to izgleda kako izgleda danas, evo četvrt veka nakon potpisivanja
Dejtonskog sporazuma. Sa druge strane, mi imamo potpuno novi ideološki narativ na političkom zapadu, u ovom zapadnom delu međunarodne zajednice, gde se objašnjava da države kao takve više i ne treba da postoje. Države treba da budu desuverenizovane. Mi više ne govorimo o demokratiji, mi govorimo o korporatokratiji. Države treba da budu u funkciji korporacija koje će ovde organizovati svoje tržište, eksploatisati neke resurse, uzimati novac iz budžeta koliko im bude trebalo. Dakle, mi smo tu da gradimo korporacije, a ne svoje države. I u tom pogledu, da, radi se. I da se naprave neke građanske države, tako kao Amerika, da svi budu, ne znam, bez nacionalnog identiteta. Čini se da je to cilj. Nacionalni identiteti se ruše zbog druge stvari, a to je uvođenje društava ponovo u jedan robovlasnički režim. I to je krajnji cilj svega ovoga što gledamo u neoliberalnom poretku. Dakle, ako imate narod, naciju, etničku zajednicu, zovimo to kako god hoćemo. Dakle, ako imate homogenizovane društvene grupe koje žele da sačuvaju svoju kulturu, koje žele da sačuvaju neke svoje elementarne ekonomske interese, neke svoje društvene interese, koje žele da sačuvaju svoju tradiciju, onda korporacije ne mogu tako lako da ostvaruju svoje interese. Ako imate na teritoriji neke države društvene grupe koje se ne zasnivaju na tom religijskom, nacionalnom, kulturnom, za koje faktori homogenizacije predstavljaju tek neke tekuće, relativne veze. Ako vi i ja imamo neki interes, mi ćemo se udružiti. Taj interes već sutra može da prestane, onda ćemo se razdružiti. Onda je tim društvima lakše upravljati, lakše je međusobno ih svađati. Tako da se pored desuverenizacije sprovodi jedan intenzivan proces rasturanja nacija, rasturanja naroda. E sad, mi vidimo otpor i na političkom zapadu tome. Otpor tome Amerikanci su pružili glasajući za Trumpa. Otpor tome Holanđani su pružili sad evo glasajući za Wildersa. Otpor u Nemačkoj građani pružaju uglavnom glasajući za alternativu za Nemačku. Tako je, jer shvataju kuda ovo ide. Ovo pomalo podsjeća na onaj period odmah u godinama iza Prvog svjetskog rata u tom kontekstu. I to se može dokazati na 1001 primjeru. Čini se da je Udruženi zapad učinio sve da poljulja rejting predsjednika Republike. Od montiranih afera, sankcija do sad do sudskog procesa. Da li je njegov rejting poljuljan i da li su moguće posljedice po Republiku Srpsku iz vašeg ugla? Pa ja ne bih rekao da mu je rejting poljuljan zato što je on ostvario dobar izborni rezultat na prethodnim izborima. Inače, to što se primenjuje protiv Milorada Dodika i kruga ljudi oko njega, primenjuje se i drugde. Dakle, to počiva kada želite da vodite kampanju ili psihološko-propagandni rat protiv jednog političara. Prvo na njegovoj kriminalizaciji, drugo na njegovoj dehumanizaciji. E sad, problem na Balkanu je što kriminalizacija političara često nema efekat kakav ima na Zapadu. Zato što ovde kod nas politika se malo drugačije shvata. Tako da normalno je da se, ne mogu da kažem normalno, ali eto, ljudi prosto računaju da se u politici krade i da niko nije imun na to. I kada krenete u taj proces kriminalizacije nekoga, to ne može da izazove efekte kao što, na primjer, izaziva u Nemačkoj ili u Francuskoj. Je li to prepisivanje iz udžbenika? Mislim, nedavno imali 3 godine se vukla ta afera, slučaj Ikone, pa je na kraju tužilaštvo sve stopiralo, rečeno je... Pa to je samo jedan detalj. Nema elemenata, Ikona nije ukradena. Da, to je samo jedan detalj. Zato ja mislim da će oni protiv Milorada Dodika morati da uđu u ovu drugu fazu, a to je njegova dehumanizacija. Moraće tu da pojačaju kampanju, da je prevedu na neki
drugi nivo da dokazuju kako je loš čovek, nemoralan čovek, da to malo prodube i intenziviraju. Koliko je Zapad ljud, koliko sve ovo ima veze sa dobrim prijateljskim vezama Republike Srpske sa Rusijom? Jer znamo da je Rusija BiH nije stavila na listu neprijateljskih zemalja upravo zbog toga što je Republika Srpska bila kočničar uvođenju sankcija, iako su bošnjački predstavnici gdje god u svjetskim tijelima glasali za, odnosno se pridruživali sankcijama, ali do toga nije došlo. E, koliko je to, jer je vole da ga Zapad označi kao Putinovog čovjeka na Balkanu? Pa to što je danas označavanje nekoga kao Putinovog čoveka stigma u zapadnom svetu ne mora da znači da će tako biti sutra. Međunarodni odnosi imaju svoju dinamiku. Kampanja protiv Rusije se vodi isto tako i kriminalizacijom Vladimira Putina, ali evo i njegovom dehumanizacijom. Od 2014. godine posebno prilježno od 2022. godine, ali vidite, svaki rat se mora završiti nekim pregovorima. I kako će oni sad sa tim kriminalizovanim i dehumanizovanim Putinom sesti i potpisati nekakvo primirje ili mirovni sporazum kada ova kriza u Ukrajini ulazi u jednu fazu koja ne odgovara Zapadu. Treba znati šta hoćete, šta želite i tome težiti. Na kraju krajeva, saveznici se traže prema interesima. Ako imate jasan cilj, imate jasan politički interes. Onaj ko vam pomaže u ostvarivanju interesa, taj vam je saveznik. Vladimir Putin jeste u ovom trenutku saveznik i otuda je logično potpuno oslanjati se na Rusiju. Vezano za ljutnju Zapada, oni jesu mnogo nervozni. Ali opet ne mislim da je tu Rusija i Dodikova veza sa Putinom uzrok. Mislim da je Rusija tu posljedica. Rusija se ponašala vrlo kooperativno u Bosni i Hercegovini, pa skoro celu prvu deceniju 21. veka, da uopšte ne govorimo o 90. godinama. Ali Rusija je uvek imala to jedno načelo da se treba držati Dejtonskog sporazuma. Ako su oni želeli da razgrađuju Dejton, onda su to trebali nešto drugačije da dogovaraju sa Rusijom, da idu postepeno, da prave neke kompromise i da tako stiču legitimitet. Zapad često nije znao šta hoće, delom zbog toga što su nas podcenjivali, a sebe precenjivali, a delom zbog toga što je ovdje ipak rukovođenje ovom našom balkanskom krizom preuzela najprije drugoligaška, a potom i trećeligaška garnitura nekakvih birokrata iz Brisela i Washingtona. Teško je bilo suprotstaviti se Holbrooku. Holbrook je na direktnoj vezi imao Madeleine Albright ili predsjednika Sjedinjenih Američkih Država. Direktno ih je zvao sa pregovorima. Sa pregovora mi to već imamo kao potvrde, kao svedočenje i ovdje ljudi iz Beograda i ljudi iz Republike Srpske koji su u pregovorima učestvovali. Vi danas dok pregovarate, kada pregovarate sa nekim Escobarom ili pre toga sa nekim Hoitijem, pa njima treba ipak neki vremenski period da dođu do u Washingtonu, do onih koji odlučuju. Ja mislim da predsjednik uopšte nema u svom vidokrugu Bosnu i Hercegovini, američki predsjednik u ovom... Ali za to ima američki ambasador. Pa ima američki ambasador, ali opet američki ambasador je jako onoliko koliko mu mi damo na značaju. Ne želim da omalovažavam bilo koga. Sjedinjene Američke Države jesu i dan danas najmoćniji akter u međunarodnim odnosima. Ali ambasador je ambasador, predsjednik je... Predsjednik ne može ambasador da rukovodi jednom državom, pogotovo ako ili jednim entitetom u slučaju Bosne i Hercegovine, pogotovo ako vi imate svoje organizovane institucije, neke političke ciljeve, ako je vaša pozicija i legalna i legitimna. Ali ipak tih ambasadori šalju izvještaje, pa onda Ministarstvo financija, brojni su zvaničnici, našli na američkoj crnoj listi. Pa našli su se, ali vidite, u politici je puno toga u poređenju, u komparaciji. Dakle, ti politički odnosi su ređe apsolutni, a češće relativni. Ajde sad to da uporedimo sa 90. godinama i odlukama nekih prethodnih visokih predstavnika koji su u jednom danu brisali sa političke scene po 100 ljudi. Zašto to sad ne uradi visoki predstavnik? Zašto to sad ne uradi američki ambasador? Zato što se tada
pitanjem Bosne i Hercegovine, o Kosovu i Metohiji, tek da ne govorim, bavila prvoligaška garnitura. Zato što ste imali Madeleine Albright iz Sjedinjenih američkih država. Madeleine Albright, Richarda Holbrooka, Hillary Clinton, Condoleezzu Rice koja se u jednom trenutku jako zainteresovala za balkanske teme. Oni su imali punu podršku svoje administracije. Mi smo bili jedan od top prioriteta kojim su se bavili i zato su mogli da donose takve odluke. Naravno, i u međunarodnim odnosima potpuno je drugačiji taj relativni odnos snaga bio. Rusija je bila vrlo kooperativna, nije želela zbog balkanskih pitanja da ulazi u direktnu konfrontaciju sa Zapadom. Kine nije bilo ni na vidiku. Kine se uopšte nama nije bavila. Mi danas po prvi put, recimo, imamo zajedničko saopštenje Rusije i Kine da oni ne priznaju Šmita kao visokog predstavnika u Bosni i Hercegovini. Sad su se i Kinezi zainteresovali za Bosnu i Hercegovinu na političkom nivou. To je stalna članica Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija. To je zemlja, kada pogledamo bruto društveni proizvod prema paritetu kupovne moći, koja je najveća svetska ekonomija. Dakle, to nisu male stvari. I otuda ova nervoza Zapada. Oni su to rešavanje te stvari onako kako su želeli upustili. Međunarodne okolnosti su se promenile i sad pokušavaju tim nekim kampanjama koje se svode ipak na nivo predizbornih kampanja ili političkih kampanja da vrate vreme unazad. To tako ne može. Dakle, posljedica po Republiku Srpsku može biti, ali ni izbliza onolikih kakve su bile recimo pre 10 ili da ne govorimo o tom periodu pre 30 godina. Pomenuli ste visokog predstavnika u BiH. Mi visokog predstavnika iz ugla Republike Srpske nemamo, jer taj čovjek nije dobio saglasnost upravo te velike Kine o kojoj ste vi govorili i Rusije. Tako se predstavlja. I upravo je taj neizabrani stranac doveo do cijele ove političke situacije i nikad, čini mi se, većih pritisaka nakon Dejtonskog mirovnog sporazuma. Pokušava da u saradnji sa američkim ambasadorom i još pojedinim ambasadama, političkim Sarajevom, uradi ono što nisu svi bivši visoki predstavnici. Tako je, a to je otimanje imovine. Zbog toga je čak ušao, drznuo se da uđe u unutrašnje zakonodavstvo, izmijenio krivični zakon kako bi na optuženičku klupu mogao da izvede predsjednika Republike. Kako vi gledate na sve to? Pa, da, Christian Schmidt je poluvisoki predstavnik ili visoki polupredstavnik, pošto ga priznaje samo jedan entitet u Bosni i Hercegovini. On i formalno ne može da vrši tu funkciju, jer koliko znam, on je u Sarajevu akreditovan kao nemački diplomata, a ne kao službenik Ujedinjenih nacija. Dakle, to sve otvara pitanje ne samo legitimnosti, nego i legalnosti. Da li on uopšte ima mandat da to radi ili nema mandat da to radi. Funkcija visokog predstavnika je potpuno uništena sa Valentinom Inckom. Valentin Inck je uspeo da sahrani i legitimitet i kredibilitet visokog predstavnika sa svojim nakaradnim činjenjem ili nečinjenjem onda kada je trebao nešto da učini. I Christian Schmidt će tu teško da sada popravi poziciju za sebe. Čak i da ima pun legitimitet i da je izabran u Savetu bezbednosti Ujedinjenih nacija, on bi se sa istim problemom sreo u Bosni i Hercegovini. Ja mislim da će se na ovakav način, ovakvim njegovim pristupom, kriza učiniti samo kompleksnijom. I meni tu Schmidt je donekle i jasan. On je došao sa određenim mandatom, mora to da gura napred, njegova plata je poprilična, od toga zavisi njegova karijera. Ne deluje mi da je on spreman na penziju. Ako se ovo završi neuspehom, bit će politički penzioner. Ali meni, kao i u čitavom nizu drugih situacija, nisu jasne komšije iz ovog političkog Sarajeva. Znači, kad vidite da nešto ne funkcioniše, ne radi, da
a imate krizu, onda morate tražiti rešenje u dogovoru sa drugom stranom. Mi govorimo isti jezik, naši vrednostni obrasci su plus minus identični, možemo međusobno da se razumemo, imamo zajednički proživljenju istoriju koja je ovakva i onakva i zasnovana na konfrontacijama i zasnovana na kooperacijama. Da li hoće Bosnu i Hercegovinu ili neće? Ako je hoće, treba se dogovoriti sa Banja Lukom. Ako je neće, onda će igrati do kraja sa Šmitom i to će se završiti katastrofalno. Čudna je tu politika i Brisela koji kažu, evo pre 10 dana kada je bila ministarska sjednica, BiH je dobila uslov da ispuni 14 prioriteta kako bi u martu otvorili pregovarački proces. A tih 14 prioriteta je i odlazak stranaca. Znači odlazak, zatvaranje OHR-a i odlazak stranih sudija. No to druga strana, politički partneri u Sarajevu ne žele. A nema tog pregovaračkog procesa bez toga. Ali ponovo je tu neki vakum. Nije jasna Evropa i svaki put kada je označi neko kao kočničara, to je Republika Srpska. Kakvi su to dvostruki aršini? Evropska unija je meni sasvim jasna. Dakle, evroperspektive ne samo za takozvani Zapadni Balkan, nego čak i za članice Evropske unije, poput Bugarske i Rumunije, balkanske članice Evropske unije, nema. Dakle, ovo malo deluje kontradiktorno, pošto su te dve države u Evropskoj uniji, a ja tvrdim da nema evroperspektive, ali ako pogledamo ekonomske pokazatelje, pogotovo demografske pokazatelje, vidjet ćemo da prosto ti procesi ne podsjećaju na one procese koje smo imali u slučaju Češke, Poljske, nekih drugih država koje su se pridruživale Evropskoj uniji. Dakle, Balkan se uprosečuje, bile te zemlje u Evropskoj uniji ili van nje, mi ostajemo evropska periferija. U Evropskoj uniji nema želje za daljim širenjem. Ta želja se svodi na saopštenja za javnost, izjave zvaničnika i obećanja. I ultimatume. Pa ultimatume oni uspostavljaju, ultimatumi su rezultat te nemoći. Nervoze, nemoći. Kako je sad moguće da jednu Ukrajinu, zemlju koja je u ratu i koja je i prije izbijanja sukoba u Evropi bila na prvom mjestu po korupciji. I odjednom sada da su oni više napredovali nego Bosna i Hercegovina. Ma nisu napredovali. Kako su napredovali? Ne, to je opet izgovor. Pa to je opet izgovor. Vidite, formirana je jedna mešovita francusko-nemačka komisija. Iz kabineta Makrona i Šolca je delegirano po 6 predstavnika koji sada treba da osmisle kako će izgledati Evropska unija i eurointegracije u daljoj nekoj budućnosti. Ono što sam ja mogao da saznam jeste da se tu razmišlja o Evropi u tri brzine. Takozvano Evropi u tri brzine. Dakle, zadržat će se neko jezgro ovih zapadnoevropskih zemalja koje su i osnivači Evropske unije. Verovatno će tu u taj korpus ući i Poljska, Češka, Slovačka. Sa Mađarskom je već pitanje zbog Orbana. U drugoj kategoriji ćemo biti mi sa Balkana, a u trećoj zemlje sa postsovjetskog prostora. Cela njihova ideja jeste da mi prihvatimo regulative Evropske unije bez formalnog ulaska u Evropsku uniju. Dakle, kod njih ne postoji više zainteresovanost za širenjem. Ne postoji podrška širenju Evropske unije u čitavom nizu članica. Vrlo je visoko raspoloženje protiv širenja Evropske unije, recimo u Holandiji, u Danskoj, čak u Nemačkoj, u Francuskoj. Sada vidimo veliki rast u svim tim zemljama. Prva asocijacija za širenje Evropske unije je Turska. Oni ne žele Tursku u Evropsku uniju. 50 godina je drže na povodcu. Tako je. Sada je i Ukrajina. Šta će im Ukrajina u ovom stanju? Dakle, oni nas neće. Većina javnog mnjenja je protiv. Koji će to političar doneti odluku o širenju Evropske unije u Kopenhagenu ili u Hagu ili u Parizu, ako mu je 2/3 ili 3/4 stanovništva protiv toga? Hoće on rizikovati svoju političku karijeru zbog Srbije i Bosne i Hercegovine? Neće. Dakle, širenja nema. Oni sada nas pakuju u jednu potpuno novu matricu.
pretpostavljam da će to izgledati ovako kao što izgleda energetska zajednica. Dakle, mi prihvatamo sve regulative, shvatamo da nikad nećemo biti članice, ali dobit ćemo neki bakšiš, neki sitniš kroz te EU fondove. Pakuju nas u taj takozvani berlinski proces, brisanje, to bi trebalo otprilike funkcioniše kao otvoreni Balkan, ali oni imaju druge probleme neke sa otvorenim Balkanom. Ali ovdje se sad postavlja pitanje, a gdje smo tu mi? E, upravo to. Što bi mi s druge strane, rejača savez, odnosno zemlje BRICS-a. Logično je da će se i Srbija i svaka demokratska normalna zemlja, pa i mi, da će prihvatiti i onu stranu koja nudi bolje uslove, bolju perspektivu za budućnost. Ne, Srbija je tu u drugačijoj poziciji od ostalih u Evropi zbog Kosova. Dakle, mi od, ne samo od članica BRICS-a, nego to ide i dosta šire, imamo vrlo visok nivo političke podrške. Dakle, nemamo nikakva ograničenja u nekim bilateralnim relacijama, bilateralnoj komunikaciji koje imamo sa članicama NATO i Evropske unije. Ta dobra bilateralna politička komunikacija koristi se za širenje saradnje koja se sada preliva i na ekonomski nivo. Dakle, kineske investicije u Srbiji dostižu svoje maksimume i tek se ta stvar otvorila. Dakle, toga će tek biti. Zapad je dugo vremena monopolizovao svoj položaj ovdje na Balkanu upravo na temi bezalternativnosti. Dakle, vi ako hoćete ekonomski da se razvijate, vi morate sa Zapadom. Od koga da uzimate kredite? A gdje da izvozite? A odakle će vam dolaziti investitori? Sada je taj monopol razbijen. Ne sada, nakon 2008. godine i one velike ekonomske krize koja je suštinski bila zapadna ekonomska kriza. Taj monopol je razbijen. Dakle, mi sada imamo i kredite i investicije, ne samo od Kineza nego ili od Rusa, nego i od Ujedinjenih Arapskih Emirata, od Saudijske Arabije. Indija se pojavljuje kao sve značajniji akter u međunarodnim odnosima. Dakle, mi možemo da biramo. I to sada njima smeta. Ako mi imamo, recimo, povoljnije uslove za uzimanje kredita od Kineza, što je do sada bio slučaj. Znate, velika se kampanja vodi sad u medijima i protiv tih kineskih kredita. Bezbeli Kinezi dolaze ovdje da zarade. I jeste, a MMF ne dolazi da zaradi, nego nam sipaju novac, a da ne moramo da ga vraćamo. Pa svi dolaze ovdje da zarade. A ako su kamatne stope kod Kineza niže, ako je grace period duži, a što mi ne bi uzimali kredite od njih, a ne od Zapada? Gospodine Prorokoviću, u svijetu imamo dva ratna žarišta. Koliko sada udruženi Zapad može upravljati svim krizama, pa i ovdje situacijom na Balkanu? Ne mogu oni apsolutno da upravljaju tim krizama, da mogu već bi upravljali. Za sada imamo dva velika žarišta, nekoliko manjih, bit će još velikih žarišta. Dakle, međunarodni poredak se menja. Struktura svjetskog političkog sistema se transformiše. Svijet više nije jednopolaran, nego je multipolaran. Mi imamo tri definisana pola u međunarodnim odnosima. To su SAD, Rusija i Kina. Evropska unija, iako su svi predviđali da će postati četvrti pol, to neće biti. Dakle, Evropska unija se iznutra politički raspada. Ko je kriv odgovoran za to? Pa, ponajviše evropski političar. Ja mislim da je najveći krivac kada govorimo o evropskim političarima Angela Merkel, koja je dozirala svoje suprotstavljanje Sjedinjenim američkim državama ispod svakog nivoa. Na jednu granicu koja je bila neprihvatljiva ne samo za Nemačku, nego i za Evropsku uniju u celini, da je ona vodila hrabriju politiku u trenutku kada je Evropska unija imala ogroman ekonomski potencijal, verovatno bi i danas politika Evropske unije izgledala drugačije. Oni nisu smeli da se suprotstave Sjedinjenim američkim državama i evo, epilog svega je da su im Amerikanci digli u vazduh Severni tok, da do dan danas u nemačkom Bundestagu niko o tome ne sme da progovori i da stvari nazove pravim imenom. Dakle, Evropska unija je podjarmljena i ona neće postati četvrti pol u međunarodnim odnosima, ali Indija verovatno hoće, zato što njeni potencijali moći rastu i na kraju krajeva to je
zemlja koja ili već prestigla ili će sljedeće godine prestići Kinu po broju stanovnika. Elem, kada se menja struktura svjetskog političkog sistema, to može da se uradi na dva načina, ili kroz kooperaciju ili kroz konfrontaciju. Kroz konfrontaciju je bilo mnogo češće u istoriji. Uvijek su ratovi mijenjali međunarodni poredak. Ali bilo je nekoliko izuzetaka kooperacije. Jedan od tih izuzetaka je krajem 80-ih, početkom 90-ih godina 20. veka. Valjda zbog toga smo mi mislili da će i ovog puta prevladati razum, da će opet biti nekih razgovora kao što je bilo između Busha starijeg i Gorbačova, da će se dogovoriti podela interesnih sfera, da će se dogovoriti principi globalnog upravljanja, da će se na takav način verifikovati i legitimizovati multipolarni poredak i da će svet nastaviti dalje da živi i funkcioniše uz neka manja sukobljavanja. To se nije dogodilo. Da li je moguće sad dogovor? Da li smo bliži dogovoru ako imamo, nedavno je ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski izjavio, ponovo optuživši Rusiju, kako u budućnosti planira da izazove rat na Balkanu, jedna zemlja protiv druge, ne precizirajući koja je to zemlja. Ima li mjesta takvim tvrdnjama ili je to vapaj očajnika? Da, ovako, prvo, ove konfrontacije će se nastaviti. Dakle, sasvim sigurno. I Gaza nije posljednje veliko ratište, posljednja velika zona konflikta. Nemojte ih ponovno. Ima i pre Balkana nekoliko geografskih područja gdje su konflikti mogući. Prosto mi vidimo da tenzije rastu i da konfliktni potencijal raste u različitim delovima sveta. Dakle, ja očekujem nove konfrontacije. Da li će ih biti na Balkanu ili neće, ovdje preduslovi za obnovu konflikata, ograničenih konflikata postoje. Ono što je sreća u nesreći jeste da ja ne vidim ko bi tu ratovao. Nama su svi mladi ljudi pobegli. Evo, Kosovo, pogledajte, tamo više nema od 700... Pokupila je Evropa umjesto da zemlje primi u svoje članstvo, stanovništvo im stari, a pokupili su nam radnu stranu. Samo je ona poželjna. Vidite, ali to je također objašnjeno u teoriji, sada da ne navodim čitav niz američkih teoretičara koji govore o tom stanju u poluperiferiji ili periferiji. Pa poluperiferija i periferija tome i služe. Da vi kupite najobrazovanije, mlado stanovništvo koje je u punoj snazi, koje je reproduktivno, a ovdje će ostajati neka zona za prodaju njihovih polovnih automobila, jeftinu radnu snagu i sve ostalo. Dakle, na Kosovu ja sumnjam da ima više od 750.000 Albanaca. Prosto upoređivao sam te podatke koji se tiču potrošnje struje, kreditnog zaduženja, prometa na malo, broja učenika u osnovnim školama. Dakle, beže svi koji mogu da pobegnu. Mi u Srbiji imamo minus od 700.000 stanovnika u ovom međupopisnom periodu između dva popisa. Bosna i Hercegovina također. U Bugarskoj je tragedija. Dakle, ne vidim ko ovdje može da rat. Moja generacija ne može da ide u rat. Iako, slažem se, danas se ratovi vode nešto drugačije. Ne vidimo mi to, slažem se. Sad vezam za Zelenskog. Vidite, Zelenski je, prvo, ta izjava Zelenskog nije došla sama. Pre Zelenskog je nešto na sličnu temu govorila Alicia Kearns, koja je predsjednica spoljnopolitičkog odbora Britanskog parlamenta. Istog dana kada je to rekao Zelenski, oglasio se i Friedman, direktor Stratfora, opet na istu temu. Ruski maligni uticaj na Balkanu, Rusiji ovdje odgovaraju sukobi. Ja ne vidim zaista da Rusiji ovdje odgovara bilo kakav sukob, jer ne znam kako bi Rusija upravljala tim konfliktom i tim sukobom. Između Balkana i Rusije je NATO. NATO je u Bugarskoj, NATO je i u Rumuniji. Tako da su tu Rusiji dosta postavljena neka strategijska ograničenja. Drugo, Rusija je godinama svoje interese na Balkanu ostvarivala kroz energetsku i ekonomsku politiku. A šta će njima rat kada im je ovdje Južni tok? Odnosno, Turski tok, kako se danas zove. Rusija je imala velike ambicije da pravi nuklearne elektrane na Balkanu. Sa Bugarskom je čak i potpisala sporazum o tome. U Srbiji se raspitivala o tome. Dakle, Rosatom je ovdje trebao da nastupi sa svojim tim mega projektima kako bi se osiguralo stabilno snabdevanje električnom energijom u narednim
decenijama. Dakle, Rusija uopšte u svom strateškom delovanju nije imala projektovanje sukoba na Balkanu. Pa čak zna se više, ko je glavni projektant pa i ne, bez koga ne može rat početi nigdje. Tako je, ali to ide sa neke druge strane. To ide sa neke druge strane i taj narativ se učitava sa neke druge strane. Isto kao što je ovaj incident u Banjskoj koji se desio, ipak i organizovan i učitan sa neke druge strane. I to možda zvuči samo kao pretnja. Možda se na takav način vrši pritisak na Aleksandra Vučića da potpiše ono što je usmeno obećao vezano za francusko-nemački plan, a možda to preraste u neku širu destabilizaciju u određenom razvoju situacije. Ali potpuno sigurno dve velike i jednu regionalnu silu, ja uopšte ne vidim interes da ovdje počinju sukobi. To su Rusija, Kina i Turska. Dakle, ne vidim šta bi oni nekim sukobom dobili. A istovremeno... Ne bih oni, a drugi? Pa sukob na Balkanu, makar i doziran, ili ajde da ne zovemo to sukobom, da ne plašim gledalce, nova destabilizacija Balkana bi potpuno razorila Evropsku uniju. Dakle, tu kamen na kamenu više ne bi ostao. Evropska unija se ne snalazi pod ovim američkim pritiskom, ona ne može da donese ni jednu stratešku odluku, zakopala se u Ukrajini ili samo zakopala se u Ukrajini. Oni iz ukrajinske krize više ne mogu da izađu, a pritom shvataju da će ukrajinska kriza biti rešena direktnim dogovorom Rusije i Sjedinjenih Američkih Država. Njih niko ništa neće pitati. Oni izdvajaju stotine milijardi evra godišnje za tu Ukrajinu. Bilo se daje za oružje, bilo se daje za izbjeglice, bilo da se daje za neke humanitarne aktivnosti. Ako se na tlu Evrope otvori još jedna kriza, Evropska unija možda i ne preživi. Dakle, tu imamo jednu novu, recimo, geopolitičku logiku, ali tu vetar duva sa druge strane. Apsolutno ne sa istoka. Mnogi kažu da je Evropa postala američki vazal. Da li je cilj Amerike totalno razvaljivanje Evrope? Ne, to više nije ni vazalni odnos. To u masi država, u masi slučajeva, u velikom broju država, to je sada taj, ajde da se vratim na ovaj prvo pitanje, prvi odgovor, robovlasnički sistem. Znači njih posmatraju onako kao neko ko mora da ispunjava sve što mu se na agendu stavi. I vazali su u odnosu na to imali određenu autonomiju. Vidite, u evropskim državama, Evropa je stari kontinent, kako se kaže. To su ipak istorijske nacije sa izgrađenom tradicijom i kulturom. Počinje da sazreva svest da se nešto na tom strateškom nivou mora menjati. Taj proces ide užasno sporo. Taj proces je limitiran sa nizom mera, sa kontrolom medija, surovom kontrolom medija. Zašto Le Penova nikad ne može pobedi u Francuskoj? Zato što imate surovu kontrolu medijskog prostora, zato što imate stalno instrumentalizovane kampanje protiv nje, zato što se svi ostali udružuju protiv nje. Isto će biti u Nemačkoj. U Nemačkoj već sad imamo tendenciju u pojedinim pokrajinama da se svi udružuju protiv alternative za Nemačku. Je li to demokratija ili nije? Pa nije demokratija. Ja sam, skoro boravio u Berlinu. Jedan poslanik alternative za Nemačku mi je rekao da je Nemačka tajna policija, ova tajna služba BND, zaposlila novih 30.000 pripadnika koji se bave samo alternativom za Nemačku. Da li je informacija proverena ili nije, ne znam. Deluje mi da je to tako, imajući u vidu kampanju koja se protiv njih vodi. Ali sve ovo navodim zbog toga što u Evropi polako počinje da sazreva ta državotvorna svest. Evropski narodi žele resuverenizaciju. Novom destabilizacijom u Evropi taj proces biće konačno završen. Jer zašto bi Amerikanci bilo šta rizikovali? Ako sada počinje proces resuverenizacije sa nekim Wildersom u Holandiji, sa alternativom u Nemačkoj, sa Le Penovom u Francuskoj, pa to može za 10 godina da dobije sasvim drugačije razmere. I da za 10 godina počne proces deamerikanizacije Evrope. Ukoliko se dodatno destabilizuje Evropa i taj proces resuverenizacije biće zaustavljen. Tako da u narednih 10 godina neće Evropa moći da se deamerikanizuje. Za kraj, uvaženi profesore, gdje u budućnosti vidite
Republiku Srpsku, pa i Srbiju u ovom geopolitičkom preslagivanju? To apsolutno ne zavisi od nas. Ja mislim da to zavisi od nekih širih okolnosti, novog međunarodnog poretka koji će se utvrđivati i novih principa po kojima će taj međunarodni poredak funkcionisati. Da li ćemo mi imati ove principe ili neke druge principe, zavisi od rata u Ukrajini, zavisi i od Gaze, zavisi i to od nekih budućih konflikata do kojih će dolaziti. Granice u Evropi se menjaju. Dakle, Ukrajina će biti podeljena na kraju. Mislim da se trenutno vode, imali smo već dva skupa, jedan u Dubaju, jedan u Rijadu, izvinite, drugi na Malti, gde je pokrenuto izokola to pitanje budućnosti Ukrajine. Pretpostavljam da se neki tajni razgovori vode, ali isto tako pretpostavljam da je kamen spoticanja pitanje legalizacije promjena granica. Rusija je pripojila 4 ukrajinska regiona plus Krim još ranije. Dakle, da li će sada to Amerika legalizovati ili neće legalizovati? Ako legalizuje, onda imamo legalizaciju promjena granica u Evropi koja ne može biti posljednja. Ako ne legalizuje, onda imamo neko primirje koje će trajati privremeno dok se ne promeni odnos snaga i dok neki novi incident ne izazove neki novi rat, bilo u Ukrajini, bilo oko Ukrajine. Dakle, pitanje granica je i dalje otvoreno i u tom kontekstu ne znam šta će biti sa Bosnom i Hercegovinom. Ako ta neka nova međunarodna zajednica ili ti ključni igrači u svjetskom političkom sistemu odluče da Bosna i Hercegovina treba da preživi, preživeće i onda ćemo razgovarati o tome koliko Daytona treba da ostane, treba da bude implementirano, šta menjati, kako menjati ukoliko odluče da ne treba da prežive, da preživi ili se budu ustanovljavali neki novi principi, onda neće preživeti. Kao i 90-ih, niko nas nije pitao. Pa znate šta, nas jeste, to je sad pitanje koliko ćemo mi te procese prepoznati i kako ćemo se snaći, kako ćemo reagovati. Taj dogovor iz Lisabona jeste bio rešenje. Bosna i Hercegovina se, gledajući iz ove perspektive, morala nekako kantonizovati, iznutra deliti. Morala se obezbediti ravnopravno za sva tri konstitutivna naroda. Da li je moralo doći do ovakvog građanskog rata? Verovatno i nekog oruženog sukoba je moralo biti. Ali da li je morao taj građanski rat ovako krvav da bude? Ja nisam siguran. Procesi nisu prepoznati. Krenulo se za tom pričom i tim obećanjima stvorit će se jedna integralna Bosna i Hercegovina. Povlačeni su potpisi. Da li jeste potpisano, ono što, pa je onda pod pritiskom povučeno. Amerike povučeno. Da li je pritisak ili je jedno banalno obećanje? Da li i tada Americi treba rat na Balkanu? Pretpostavljam da jeste, opet gledajući iz današnje perspektive i opet da bi se slabila pozicija Evropske unije. Ono što recimo kolege iz Sarajeva često zaboravljaju ili što žele da prećute, jeste da je Alija Izetbegović imao jedan dogovor sa Slobodanom Miloševićem o konfederalizaciji Savezne Republike Jugoslavije i ostanku Bosne i Hercegovine u Saveznoj Republici Jugoslaviji. Da li je to bilo možda rešenje? Da li bi tada došlo do ovako krvavog građanskog rata? Da li bi bolje funkcionisali? Dakle, postojala su rešenja, trebalo je prepoznati procese, trebalo je upozoriti na opasnosti i trebalo se u tom nekom okviru kretati. Ne moramo se zatrčavati, nasedati na svaku provokaciju i baviti se svojim fantazijama koje će potpirivati razna obećanja koja će stizati sa raznih strana. Najvažnije je sačuvati mir. Hvala vam, gospodine Prvokoviću, što ste bili dio serijala emisije Srpska pred sudom. Hvala i vama, poštovani gledaoci. Do gledanja narednog utorka.